Globalno zagrevanje utiče na stvaranje alergenog polena u dužem vremenskom periodu nego što je to bilo ranije. Alergija predstavlja neadekvatan i preteran imunološki odgovor organizma na inače neškodljive materije u našoj okolini. Polenske alergije su odgovor organizma na prisustvo polena koji je u vazduhu prisutan od februara do sredine oktobra. Gušenje i ponekad osip izađe. Ne, nemam alergije nikakve, nisam nikad imala. Da, imam i na polen i na neke druge materije. Kod osoba koje su alergične na polen u vazduhu mogu se javiti alergijski rinitis, kijavica, bronhijalna astma, alergijsko zapaljenje sluzokože nosa, oka, može se javiti i ekcem i koprivnjača. U letnjem periodu alergijske reakcije su češće jer je priroda u punom jeku. Dominantno je ambrozija. Ambrozija je izuzetno jak alergen, mada javljali su se ljudi kod nas u prijemnoj ambulanti koji kijaju, kašlju, imaju začepljen nos jer su pokazali izvesen stepen alergije i na cvet lipe, ali i na ostale uobičajene alergene, znači grinje iz prašine, to je aktuelnije u toku zime. Sada sve što cveta može da izazove alergiju. Zbog oštećenja ozonskog omotača sve više ljudi alergično je na sunčeve zrake. Također, pri korišćenju mnogih lekova, ukoliko se izlažemo suncu, može doći do alergijskih reakcija. Svaki lek koji se unese u organizam potencijalno može izazvati alergiju u kontaktu sa suncem. To naglašavam za internističke bolesnike na čitav spektar, ne samo na kardiološke bolesnike. Znači, jako je važno znati i pročitati uputstvo leka koji je lek u kontaktu sa suncem može dati kontaktni dermatitis. Osobama koje pate od alergijskog rinitisa preporučuje se izbjegavanje kontakta sa alergenima, a da lekove koriste samo po preporuci lekara. Najveća koncentracija polena je u prepodnevnim satima, tada je najbolje izbjegavati šetnju u prirodi. Posle kiše koncentracija polena u vazduhu je manja. Kod alergije na sunčeve zrake izbjegavati izlaganje sunčevim zracima direktno i koristiti zaštitne kreme i odeću pri boravku na suncu.